Glava 16. A Korej, sin Izara, sina Kata, sina Levijeva, i Datan, i Abiron, sinovi Elijabovi, i Hon, sin Feleta, sina Rubenova, pobuniše se. I ustaše na Mojsija, i s njima 250 ljudi između sinova Izraelovih, glavara narodnih, koji se sazivahu na zbor i bijahu ljudi znatni. I skupiše se na Mojsija i na Arona i rekoše im, dosta nek vam je, sav ovaj narod, svi su sveti, i među njima je Gospod. Zašto se vi podižete nad zborom Gospodnjim? Kad to ču Mojsije, pade ničice. Potom reče Koreju i svoj družini njegovoj govoreći, sjutra će pokazati Gospod ko je njegov i ko je svet, i koga je pustio k sebi, jer koga je izabrao, onoga će pustiti k sebi. Ovo učinite. Uzmite kadionice, Korej sa svom družinom svojom. I metnite sjutra u njih ognja, i metnite u njih kada pred Gospodom, i koga izabere Gospod, onaj će biti svet. Dosta nek vam je, sinovi Levijevi. I reče Mojsije Koreju, čujte, sinovi Levijevi, malo li vam je, što vas je Bog Izraelov odvojio od zbora Izraelova, pustivši vas k sebi da vršite službu u šatoru Gospodnjem i da stojite pred zborom i služite za nj? Pustio je k sebi tebe i svu braću tvoju, sinove Levijeve, s tobom, a vi tražite još i svečenstvo? Zato ti i sva družina tvoja skupiste se na Gospoda, jer Aron šta je da vičete na nj? I posla Mojsija da dozovu Datana i Abirona, sinove Elijabove. A oni odgovoriše, nećemo da idemo. Malo li je što si nas izveo iz zemlje u kojoj teče mlijeko i med, da nas pobiješ u ovoj pustinji, nego još hoćeš da vladaš nad nama? Jesi li nas odveo u zemlju gdje teče mlijeko i med? Jesi li nam dao da imamo njiva i vinograda? Hoćeš li oči ovim ljudima da iskopaš? Nećemo da idemo. Tada se rasrdi Mojsije vrlo i reče Gospodu, nemoj pogledati na dar njihov. Ni jednoga magarca nijesam uzeo od njih, niti sam komu od njih učinio kakvoga zla. Potom reče Mojsije Koreju, ti i svi tvoji stanite sjutra pred Gospodom, ti i oni i Aron. I uzmite svaki svoju kadionicu i metnite u njih kada i stanite pred Gospodom svaki sa svojom kadionicom 250 kadionica, i ti i Aron, svaki sa svojom kadionicom. I uzeše svaki svoju kadionicu i metnuvši u njih ognja, metnuše u njih kada i stadoše na vrata šatora od sastanka s Mojsijem i s Aronom. A Korej sabra na njih sav zbor na vrata šatora od sastanka. Tada se pokaza slava Gospodnja svemu zboru. I reče Gospod Mojsiju i Aronu govoreći, odvojite se iz toga zbora, da ih odmah satrem. A oni padoše ničice i rekoše, Bože, Bože duhovima i svakom tijelu, ovaj je jedan zgriješio i nasavličeš se zbor gnjeviti. Opet reče Gospod Mojsiju govoreći, reci zboru i kaži, odstupite od šatora Korejeva i Datanova i Abironova. I ustavši Mojsije otide k Datanu i Abironu, a za njim otidoše starješine Izraelove. I reče zboru govoreći, odstupite od šatora tih bezbožnika i ne dodjevajte se ničega što je njihovo, da ne izginete sa svih grijeha njihovih. I odstupiše sa svih strana od šatora Korejeva i Datanova i Abironova. A Datan i Abiron, izašavši, stadoše svaki na vrata od šatora, svojega sa ženama svojim i sa sinovima svojim i s djecom svojom. Tada reče Mojsije, ovako ćete poznati da me je Gospod poslao da činim sva ova djela i da ništa ne činim od sebe. Ako ovi pomru kao što mru svi ljudi i ako budu pokarani kao što bivaju pokarani svi ljudi, nije me poslao Gospod. Ako li što novo učini Gospod i zemlja otvori usta svoja i proždre ih sa svim što je njihovo i siđu živi u grob, tada znajte da su ovi ljudi uvrijedili Gospoda.
A kad izgovori riječi ove, rasjede se zemlja pod njima i otvorivši zemlja usta svoja, proždrije ih i domove njihove i sve ljude Korejeve i sve blago njihovo. I tako siđoše sa svim što imahu živi u grob i pokri ih zemlja i nesta ih iz zbora. A svi Izraelci koji bijahu oko njih pobjegoše od vike njihove jer govorahu da nas ne proždre zemlja. I izađe oganj od Gospoda i sažeže onih 250 ljudi koji prinesoše kad. Tada reče Gospod Mojsiju govoreći: Kaži Eleazaru, sinu Arona svečenika, neka pokupi kadionice iz toga garišta i ugljevlje iz njih neka razbaci, jer su svete. Kadionice onih koji ogriješiše duše svoje, neka raskuju na ploče da se okuje oltar, jer kadiše njima pred Gospodom, zato su svete i neka budu sinovima Izraelovim znak. I pokupi Eleazar svečenih kadionice mjedene, kojima bjehu kadili oni što izgorješe i raskovaše ih na okov oltaru, za spomen sinovima Izraelovim, da ne pristupa niko drugi koji nije roda Aronova da kadi pred Gospodom, da mu ne bude kao Koreju i družini njegovoj, kao što mu bješe kazao Gospod preko Mojsija. A sjutradan vikaše sav zbor sinova Izraelovih na Mojsija i na Arona govoreći: Pobiste narod Gospodnji. A kad se stjecaše narod na Mojsija i na Arona, pogledaše na šator od sastanka, a to oblak na njemu i pokaza se slava Gospodnja. I dođe Mojsije i Aron pred šator od sastanka i reče Gospod Mojsiju govoreći: Uklonite se iz toga zbora da ih odmah potrem. A oni padoše ničice. I reče Mojsije Aronu: Uzmi kadionicu i metni u nju ognja s oltara i metni kada i idi brže ka zboru i očisti ih, jer gnjev žestok izađe od Gospoda i pomor poče. I uzevši Aron kadionicu, kao što mu reče Mojsije, otrča usred zbora i gle, pomor već bješe počeo u narodu i okadiv očisti narod. I stajaše među mrtvima i živima i ustavi se pomor. A onih koji pomriješe od toga pomora bješe 14.700, osim onih što izgiboše s Koreja. I vrati se Aron k Mojsiju na vrata šatora od sastanka kad se ustavi pomor.